Na nacionalni praznik Mađarske, Dan Svetog Stefana, premijer Viktor Orban je u Budimpešti ugostio političare iz regije, među njima i Željko Cvijanović i Milorada Dodika. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine je nakon sastanka sa mađarskim premijerom naglasila da je i ovaj susret potvrda prijateljskih odnosa, političkog razumijevanja, ali i opredjeljenosti da se zajedno jača ekonomska saradnja. U kontekstu političkih dešavanja u Bosni i Hercegovini, Cvijanović je istakla da Mađarska ima razumijevanje za sve što se dešava u BiH. Očekujem za ovog da dolaze novi iskoraci u narednom periodu, također kad je u pitanju i infrastruktura, kad su u pitanju određena podrška privredi, kad su u pitanju aranžmani koje smo već započeli s njima, a vi znate da su oni, oni koji su pokrenuli veliku podršku poljoprivrednim proizvođačima Republike Srpske, što posebno naravno cijenimo. I evo, svi ovi razgovori su danas bili na liniji toga kako iskoračiti dalje i kako u narednom periodu produbiti ono što jeste definitivno potvrđeno, dokazano veliko prijateljstvo. Predsjednik Republike Srpske je istakao da se saradnja Republike Srpske i Mađarske odvija na obostrano zadovoljstvo. Sastanak je završen uz dogovor da se svi dogovoreni projekti u budućem periodu prate. Danas smo dogovorili da bi ti svi dogovoreni projekti, saradnja, veće razumijevanje, ona imalo još veći obim i novi format, da se formira zajednički savjet za praćenje tih politika koje će rukovoditi predsjednik Orban i ja, koji će biti obavješten svakog 3 mjeseca o razvoju naših i kretanju tih naših ranijih dogovora, a obavezno jednom u 6 mjeseci sastanci je da bi se operativno vidjelo na koji način to se i odvije. Orban je o mnogim projektima razgovarao i sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Govorilo se o izgradnji pruge Beograd-Budimpešta, atletskom stadionu, smještanim kapacitetima za gas i graničnom prelazu između dvije zemlje. Pokušat ćemo da napravimo jednu kontrolu za građane Srbije, za građane Mađarske, za sve one koji prolaze pored tog graničnog prelaza, napravimo nešto najveće što zahteva 100 miliona evra ulaganja, ne samo proširenje za koje ste videli da smo radili, već hoćemo da napravimo nešto što do sada nije viđeno i prvi put smo razgovarali, te ćemo zajednički to ponuditi našim rumunskim prijateljima, Mađarske i Srbije, da uradimo na tromeđi između Srbije, Rumunije i Mađarske još jedan takav prelazi, da se mi na takav način povezujemo. Vučić je uvjerio mađarske partnere da mogu da računaju na ruski prirodni gas iz Srbije, ukoliko Ukrajina ne produži sporazum o tranzitu ruskog gasa preko svoje teritorije. Sporazum ističe iduće godine, ali je ukrajinski ministar za energiju nagovijestio da ga vlasti u Kijevu neće produžiti.